Novi semafor prevashodno će poboljšati sigurnost učenika osnovne škole Knez Ivo Semberije prilikom prelaska ulice. Do sada je na ovom mjestu ulice konstantno dežurao policajac koji je regulisao saobraćaj, a sada će novi moderni semafor znatno pomoći mališanima, a i ostalim pješacima prilikom prelaska ulice. U ovaj projekat uloženo je oko 30.000 maraka, semafor je danas zvanično u rad pustio gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Mislim da je to povećati značajno bezbednost učenika. Ovdje smo mi još u ovoj školi koja je jako bitna i najveća škola u našem gradu. Popraviti malo i ulaz, zajedno sa rukovodstvom škole ćemo uraditi malo i dvorište, ali sigurno da prije svega vodimo o komforu i onome što je dobro za naše učenike, za naš djecu. Osnovna škola Knez Ivo Semberije je kao najbrojnija osnovna škola u Republici Srpskoj u svojom matičnom odjeljenju ima oko 1300 učenika, a novi semafor će svakako imati veliki značaj za bezbjednost mališana koji svakodnevno i po nekoliko puta prelaze ulicu. Naravno da će ovo biti veliki značaj za bezbjednost djece u prilikom prelaska pješačkom prijelazu. Do sada smo imali dobru saradnju sa policijom, bila je tu, uvijek je bio prisutan policajac, ali od danas će na drugi način biti regulisano putem ovog semafora. Izvršena je obuka djece na koji način da koriste semafore. Nadamo se da će zaista pomoći u bezbjednosti djece. Semafor ispred osnovne škole Knez Ivo Semberije funkcioniše po principu pozivanja zelenog svjetla za pješake, gdje pritiskom na poseban taster zaustavljate motorna vozila i dobijete mogućnost prelaska na suprotnu stranu ulice. Ovo su već naučili i učenici kojima će ovaj semafor biti od velike koristi. O kako su rekli da se koristi? O šta treba uraditi? Treba to da se pritisne i kad se pritisne malo sačekamo i tako odboljava. I kada bude, koja boja, kada vi treba pređete? Boja bude zelena, kada žuto dođe, treba se što brže proći, zato što tada kreće automobila. Pored ovog semafora na području Bijeljine je urađeno još nekoliko investicija na poboljšanju uslova svjetlosne signalizacije, gdje su postavljeni neki novi semafori, brojači vremena za pješake i vozače, a u planu je i niz drugih novih projekata na gradskim raskrsnicama.